Vladimir Tomović je u toku jučerašnjeg dana diskvalifikovan iz Zadruge 3. Podsjetimo, on je nakon incidenta sa prijateljem Ive Grgurić i Miljanom Kulić skočio na mentora Ajderpašića, kog je davio na proslavi rođendana Dragane Mitar. Nakon toga je stiglo obaveštenje o diskvalifikaciji Tomovića, a on se sinoć oglasio prvi put nakon napuštanja velelepnog imanja. On je postavio fotografiju nastalu pre dva dana, kada ga je devojka posjetila na imanju u Šimanovcima. Ljubav, kratko je poručio Tomović.